Služba hitne medicinske pomoći zabeležila je tokom protekle sedmice povećan broj pregleda i intervencija, a lekari upozoravaju da visoke temperature dodatno opterećuju hronične bolesnike i stariju populaciju. Uglavnom su nam se javljali osobe, hronični bolesnici, starije životne dobi, znači pacijenti sa povišenim arterijskim krvnim pritiskom, srčani bolesnici, astmatičari. Tegobe zbog kojih su se ostali pacijenti javljali jesu najčešće gušenje, bol u grudima, glavobolja, povraćanje, vrtoglavica, preznojavanje i, kao što sam rekao, povređivanje. Posebnu pažnju lekari skreću na sve češće slučajeve sinkopa i kolapsa na javnim mestima koji su povezani sa naglim porastom temperatura. To su pacijenti uglavnom koji su na antihipertenzivnoj terapiji i u kombinaciji sa ovim visokim temperaturama, sa naglo nastalim visokim temperaturama, dolazi do pada arterijskog krvnog pritiska, što uzrokuje poremećaj cirkulacije i kolaps. Uglavnom te pacijente dovezemo u službu hitne medicinske pomoći ovdje kod nas na obzervaciju i posle dijagnostike i terapije puštamo kući ako nema ništa značajno što bi indikovalo dalju dijagnostiku i lečenje u zdravstvenoj ustanovi. Dr. Perić savjetuje građanima, posebno hroničnim bolesnicima, da redovno uzimaju propisanu terapiju i da je ne menjaju na svoju ruku. Bez obzira na tegobe koje imaju, da ne menjaju samo inicijativnu terapiju, znači da obavezno konsultuju svoje izabrane lekare ili telefonskim putem mogu dobiti savjet u smislu korekcije terapije u našoj službi 24 sata. Drugo, adekvatno oblačenje, znači s obzirom da postoje velike varijacije u temperaturama između dana i noći, nikako pretopljavanje, znači slojevito da se oblače, jer pretopljavanje može biti kobnije nego kad osjeća osoba, odnosno pacijent, hladnoću. I upravo zbog toga i često na javnim mestima i dolazi do sinkope, odnosno kolapsa. Dalje, na ovim velikim vrućinama nositi svetliju odeću od prirodnih materijala. Savjeti lekara su i da tokom najtoplijeg dela dana sa sobom treba nositi flašicu vode ili osvežavajući napitak kako bi se sprečila dehidracija. Perić savjetuje i laganiju ishranu uz povećan unos voća i povrća, bogatog vodom i vitaminima. Lekari apeluju na građane da tokom vrelih dana izbegavaju duži boravak na suncu, redovno unose tečnost i obrate pažnju na starije osobe i hronične bolesnike koji su najugroženiji usled visokih temperatura.